U fudbalskom klubu Vojvodina nema prave pauze posle završene sezone. Obezbeđeno učešće u kvalifikacijama za Ligu konferencije uticalo je da čelnici Novosađana odmah počnu da povlače konkretne poteze, a prvi je dovođenje bivšeg igrača Čukaričkog, Asmira Kajevića, koji može da pokriva više pozicija u veznom redu. Siguran sam da ću svojim iskustvom i kvalitetom pomoći klubu i timu da zajedno ostvarimo zacrtane cilje. Klub je, ponovo napominjem, potpuno finansijski stabilan, organizacijalno sređen, svako radi svoj deo posla i osim Kajevića očekujemo još 3, maksimalno 4 potpisa i to će biti praktično tim za narednu sezonu. Što se tiče odlaska, očekujemo da 2 igrača odu i da je to onda praktično kostur tima od prošle godine, ojačana pozicijama koje nam trebaju i da se ta neka ozbiljnost klubska spusti na teren i da napravimo jedan iskorak. Prvi čovek Vojvodine istakao je da je klub u potpunosti stabilizovan, a da slede velika infrastrukturna ulaganja. Istakao je da će se sa pozemice vratiti mladi napadač Ivanović, a da je posebno zadovoljan što je Nikola Čumić na spisku reprezentativaca za meč sa Bugarskom. Sportski direktor Novosađana Marko Jovanović potvrdio da će od odlaska pojedinaca zavisiti dalje pojačanja, naglasivši da su ambicije svih u klubu da naprave dodatni iskorak i budu među 3 najbolje ekipe u Srbiji.